dobro večer. Dobrodošli na prvenstvenu utakmicu Jelen Super Lige, u kojoj se sastaju kao gost ekipa Sloboda Point iz Užica i domaćih Radnički. Evo sastav ekipa. Sloboda Point, broj 14, Aranković, 2, Vasilić, 5, Knežević, 7, Pejović, Belović, 14, Petrović, 4, Bulatović, Ličana koji su izborili opstanak u Super Ligi i pozivaju vas na otvaranje rukometne sezone u Nišu 14. septembra, kada se sastaju sa ekipom. Everyone,